Slično kao kod nas i u većini drugih zemalja, količina otpada stalno raste. To donosi sa sobom niz negativnih učinaka. U tu svrhu, u poduzeću Aplast razvili smo spremnik za dubinsko prikupljanje otpada EcoDip. Odlikuju se do 5 puta većom količinom prikupljanja u usporedbi s konvencionalnim plastičnim spremnicima za otpad, što značajno smanjuje učestalost zbrinjavanja otpada i time racionalizira trošak odvoza i smanjuje razinu buke u okolnom području. 70% volumena EcoDip spremnika nalazi se ispod zemlje, što pridonosi skladnijem izgledu okoliša i većoj integraciji spremnika u okoliš. Masa otpadnog materijala, stavljajući ga jedan iznad drugog, uzrokuje gravitacijsku kompresiju, što smanjuje volumen otpada. Niska temperatura zemlje i 100% vodonepropusnost sabirne posude neutraliziraju neugodne mirise uzrokovane raspadom otpada. Visina poklopca od 1,1 metar također je dovoljna za pristup korisnicima smanjene pokretljivosti i djeci od 7 godina. Osnovni tip spremnika za duboko sakupljanje otpada izrađen je tako da ga jednostavno i cjenovno konkurentno možete elektronski nadograditi elektromagnetskom bravom na magnetsku karticu, senzorom za praćenje razine otpada u spremniku i protupožarnu zaštitu koja automatski gasi vatru i sprječava ponovno paljenje. EcoDip spremnici imaju bojom označene poklopce pojedinačnih frakcija i zato su posebno pogodni za odvojeno sakupljanje otpada. Možete odabrati i alu poklopac i inox sabirni bubanj. EcoDip nudi inovativan način pražnjenja. Za neobiološki otpad koristimo tekstilnu vreću ili metalni umetak, a za biootpad metalni i plastični umetak. Za pražnjenje je potreban samo jedan operater, istodobno se zbog volumena posude rijeđe prazni. Vreću ili uložak praznimo izravno u kamion za skupljanje otpada. Sabirni spremnik ostaje suh i čist dugoročno, što također pruža bolje higijensko radno okruženje za komunalne radnike. Spremnici su tehnološki prikladni za pražnjenje postojećim vozilima za odvoz otpada, jer su opremljeni europski priznatim hvataljkama za sigurno postavljanje, podizanje, pražnjenje i manipulaciju uređaja za dizanje koje je već ugrađen u vozila. Jednostruka hvataljka za podizanje koristi se za tekstilne sabirne vreće, dvo- i trostruka hvataljka za podizanje i Kingshofer sustav za pražnjenje metalnih uložaka. EcoDip spremnici dostupni su s drvenom, kompozitnom i alu oblogom, što omogućuje veću integraciju u okoliš. Može se naručiti u 1300 litara, 3000 litara, 5000 litara i nadzemnoj verziji. Potrebna dubina iskopa za namještanje je 160 cm. Namještanje spremnika izvodi se prema uputama proizvođača. Spremnici su izrađeni od zdravlju neštetnog polijetilena, iznimno otpornog na udarce, visoke temperaturne razlike, štetna UV zračenja i mehanička oštećenja. Garantiran vijek trajanja materijala spremnika je 50 godina. Spremnici se izrađuju u skladu sa europskom normom N13071. Zbog brojnih prednosti, EcoDip spremnici su popularno rješenje, kako u zemlji, tako i u inozemstvu. Odlučite se za njih, i vi.